Poštovani gledaoci, dobroveče. U Dnevniku ugledajte. Lideri SDA, HDZ-a Bosne i Hercegovine i DF-a postigli dogovor o spornim pitanjima u vladi federacije. Finansijska policija ulazi u firme gubitaše. Radnici Sarajevo tekstila nastavljaju borbu za opstanak firme. Potrebna finansijska injekcija većinskih vlasnika. Vanjsko-trgovinski deficit suzbiti kupovinom domaćih proizvoda, poručio guverner Centralne banke Bosne i Hercegovine. Ponovo uhapšen Edin Šebo, osumnjičeni za bludne radnje nad osmogodišnjim dječakom. Uskoro kraj višedecenijskim gužvama. Za desetak dana svi radovi na Stupskoj petlji bit će završeni. Nakon što je pušten na slobodu, Edin Šebo, optuženi za bludne radnje nad maloljetnikom, ponovo je uhapšen. Prijetio je svojoj žrtvi. U tužilaštvu kantona Sarajevo saznajemo da su iznenađeni odlukom suda o puštanju Šebe iz pritvora, posebno zbog krivičnog djela za koje se tereti. Najavljuju žalbu na ovu odluku. A kantonalno tužilaštvo predložilo je nadležnom sudu određivanje jednomjesečnog pritvora za Kenada Brbovića i Amara Bašića. Oni su u noći sa nedjelje na ponedjeljak uhvaćeni u policijskoj potjeri zbog pljačke prodavnica na području Sarajeva. U tužilaštvu je zadržan Ahmed Bajić, a po naredbi postupajućeg tužioca bit će ispitan tokom sutrašnjeg dana. Bosansko-hercegovačkim građanima su u prošloj godini najviše uskraćivana građanska i politička prava. Pokazao je to izvještaj institucija ombudsmena u našoj zemlji. Također, u 2014. posebno je vidljivo da su i medijske slobode ugrožene, a da je govor mržnje u porastu. Veći je broj žalbi u odnosu na prethodnu godinu. Međutim, prema našoj procjeni, to nije stvarni prikaz obima diskriminacije u Bosni i Hercegovini iz prostog razloga što građani ne prijavljuju toliko slučajeve, što zbog nepovjerenja generalno u sve institucije, tako isto i zbog straha. Sve ovo stvara jedan osjećaj bezgraničnog ispljivanja građana kako bi odustali od svojih zahtjeva. Znači, sistem je napravljen da građani jednostavno ne vjeruju u mogućnost ostvarivanja svojih prava i da uopće ne obraćaju se sa zahtjevima za ta prava. Bosna i Hercegovina preuzela je od Belgije šestomjesečno predsjedavanje Komitetom ministara Vijeća Evrope. Ministar vanjskih poslova naše zemlje Igor Crnadak predstavio je prioritete predsjedavanja. Glavni je, kako je istaknuto, Konvencija o sprečavanju i borbi protiv nasilja nad ženama u porodici. Postignut je dogovor o spornim pitanjima u vladi federacije. Rečeno je ovo nakon sastanka lidera DF-a, SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine. Finansijska policija ući će u firme gubitaše. Istovremeno, u onim firmama koje su poslovale negativno, ići će se na smjenu članova upravnih i nadzornih odbora. I da u sve ide ne samo finansijska policija, nego da se pozovu i drugi istražni organi poput SIPE i tužilaštva, uđu i provjere njihovo poslovanje. I to za periode koji nisu već kontrolisani, nisu bili predmetom rada tih organa. Sa nekim 5-6 firmi će se krenuti, kao što rekao, ove sedmice, onda će se taj proces nastaviti. Svi koji su negativno poslovani će biti zamijenjeni. Imenovat će vršitelje dužnosti u te tvrtke i naravno dalje radi svoj posao i vladu rastereti od kadroviranja, da vlada radi ono što je posao. Drugim riječima, želja nam je, ako to bude tako, biti vjetar u leđa vladi da radi svoj posao. Predsjedništvo glavnog odbora Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine oštro je osudilo, kako kažu, nerad i nefunkcioniranje izvršne i zakonodavne vlasti u federaciji. U saopćenju navode da se članovi vlasti bave isključivo kadrovskom raspodjelom izbornog plijena u vrijeme kada ekonomsko-socijalni položaj radnika iz dana u dan biva sve teži i lošiji, a veliki broj radnih mjesta zatvoren i radnici ostavljeni na ulici. Radnici Sarajevo tekstila i dalje se bore za opstanak firme, a time i radna mjesta, s obzirom na to da se većinski vlasnici ne mogu dogovoriti o finansijskom planu za kompaniju, ponuđena su im rješenja za revitalizaciju. Oko 100 radnika Sarajevo tekstila godinu dana bez posla. Nema robe, nema uplati doprinosa već 17 mjeseci, a ni plate za 2 mjeseca. Nema ni direktora društva, bez uprave su.
Preko sindikata traže rješenja, ali tu nastaje problem. Mi smo uvidjevši da nažalost ne postoji spremnost za dijalogom predstavnika većinskih vlasnika, odnosno članova nadzornog odbora, koji su u nekom konstantnom, vrlo destruktivnom međusobnom sukobu i ne žele uopšte razgovarati o rješenjima, nego samo o međusobnim potraživanjima, o nalaženju krivca za trenutno stanje u firmi, a o plaćama radnika, o radnim mjestima, nažalost, oni baš i ne vodi računa. Održan je sastanak sa članovima nadzornog odbora i predstavnicima većinskih vlasnika. Radnici sa sekretarom društva Kenanom Mujagićem, koji je inače kandidat za direktora, predlažu način izlaska iz krize. Taj prijedlog podrazumijeva 700.000 konvertibilnih maraka da jedan od dioničara, to je dioničar inicijativa, uplati direktno na Zirat banku i da se odobri kreditna sredstva u iznosu od 3 miliona konvertibilnih maraka. S druge strane smo tražili od dioničara Belet da se izvrši, znači, dostava robe u iznosu od 500.000 konvertibilnih maraka, čime bi se napunila prodajna mreža. Članovi sindikata Sarajevo tekstila traže prihvatanje zahtjeva. Mi dijelimo svi istu sudbinu. Znamo da posao radnika nije da vodi firmu, ali sve što se dešava danas je prisilo nas je da uzmemo stvar u svoje ruke i sudbinu firme i spremni smo i odlučni da idemo do kraja. Znamo da štrajk neće riješiti ovu situaciju, ali mi smo pokrenuli generalni štrajk u međuvremenu. Ukoliko se zahtjevi ne ispune, sindikat poručuje. Slijedi blokada računa i stečaj Sarajevo tekstila. U razvoju domaće proizvodnje nezaobilazna je uloga maloprodajnih objekata. To je povod foruma o istoimenoj temi u organizaciji studenata Burč univerziteta. Trenutna praksa je da čak i domaći lanci trgovina izbjegavaju domaće proizvode. Trgovački lanci su možda i najbitniji faktor u podizanju ili uništavanju domaće privrede. Bosansko-hercegovačke proizvode ne zaobilaze, odnosno ne stavljaju u nepovoljan položaj samo strani lanci. Do donošenja zakona jedini model je okretanje domaćem po svaku cijenu. Rezultat, ogromna dobit za našu ekonomiju. Mi moramo svakodnevno nešto kupovati da bi egzistirali. Ja sam pravio jednu kalkulaciju da je to po stanovniku 100 maraka mjesečno. To vam je najveća investicija u državi koja bi iznosila preko 4,5 milijarde maraka. Mogu reći jednu stvar koju sam ja primijetio u zadnjih pola godine, da je svijest građana na većem nivou nego nas trgovaca. Nažalost, moje kolege se neće složiti sa tim, ali ja vam moram da kažem da, nažalost, mi smo ti koji preferiramo, koji sve više i više pozicioniramo robe iz okruženja. Bilo ko da je kriv, vlast, trgovci ili građani, posljedice po ekonomiju su nesagledive. Spoljno-trgovinski deficit Bosne i Hercegovine se gomila. Iznosi približno 7,5 milijardi maraka. To je opredijelilo nadležne u Centralnoj banci da podrže današnji forum. Nažalost, iako jesu važne strane direktne investicije koje su negdje cirka 800 miliona u 2014. godini, bez realnog sektora i domaće proizvodnje nema opstanka, rekao bi, BA ekonomije. Tako da s te strane pokušavamo, vidjet ćete da gdje imamo suficit, da su to uglavnom drvo i drvni proizvodi, ali opet poluproizvodi. U rješavanje problema žele se uključiti i mladi. Predvođeni studentskim poslovnim klubom Univerziteta Burč i sami su se priključili kampanji promoviranja i kupovine domaćeg. Ova inicijativa je zapravo dokaz da studenti Bosne i Hercegovine žele napredovati, žele se pridružiti biznis sektoru za nešto što se zove napredovanje sa novim kompetencijama, novim vještinama, ali zapravo sve to želimo da iskoristimo u rješavanju problema. Ja se iskreno nadam da će se ova problematika početi rješavati, jer pogotovo u zadnje vrijeme vidimo zaista želju i vlasti i nevladinog sektora, privrednika, evo i studenata, uključuju se društvene mase da radimo nešto na ovom. Jačanje svijesti svih aktera o korisnosti kupovine domaćeg i dalje je neophodna, jer rečeno je na taj način devize ostaju u zemlji i povećava se mogućnost za otvaranje novih radnih mjesta. Izrada izmjena i dopuna budžeta kantona Sarajevo za 2015. godinu tema je radno-konsultativnih sastanaka koje od jučer predstavnici resornog ministarstva održavaju sa svim budžetskim korisnicima. Osnovne politike za njihovu izradu biće, rečeno je, racionalizacija budžetske potrošnje i objedinjavanje javnih nabavki. Time bi trebao biti osiguran finansijski okvir za provođenje najavljenih politika i većeg broja novih projekata. A jedan od najvećih infrastrukturnih projekata u Sarajevu, izgradnja stupske petlje, privodi se kraju. Za 10 dana trebali bi biti završeni svi radovi.
Tako će konačno doći i kraj višegodišnjim gužvama. Vrijednost projekta je 22 miliona maraka, a sredstva su osigurana kreditom Evropske banke za obnovu i razvoj. Izgradnja stupske petlje počela je još 1970-ih. Urađene su dvije rampe što je zadovoljavalo potrebe tadašnjeg obima saobraćaja. Nakon povećanja broja vozila, bilo je neophodno njeno proširenje. Radovi počeli prije dvije godine u završnoj su fazi. U toku je postavljanje zaštitne ograde na ovoj rampi i uređenje autobuskog terminala. To je recimo jedan dio radova koji je došao kao neki naknadni zahtjev tvrtke Gras i našeg investitora. Što se tiče same stupske petlje kao projekta izvorno kakav je napravljen, glavnina radova je odrađena. Znači, ostao je dio radova na horizontalnoj signalizaciji i dio radova vertikalne signalizacije koji će u nekom roku od, ja mislim, 10 dana biti završen. Izgrađen je dodatni objekt preko glavne gradske longitudinale na trasi 12, čime je omogućeno dvosmjerno odvijanje saobraćaja na po dvije trake. Tu su i dodatne dvije rampe, iz Rajlovca prema Iliđi i iz smjera aerodroma prema centru grada. A proširene su i postojeće, konačno kraj gužvama u saobraćaju. Dolazi se do ubrzanja saobraćaja, do olakšanja protoka saobraćaja na ovoj dionci iz smjera Rajlovca prema Iliđi i prema aerodromu i naravno iz kontra smjera, tako da imamo jednu petlju koja je denivelisana. Nemamo konfliktnih tačaka, nemamo semafor koji su prije bili ukidali. Može se sigurno konstatovati da je ovo jedan najkomplikovaniji infrastrukturni projekat, saobraćajni infrastrukturni projekat, sigurno možemo reći u Bosni i Hercegovini, jer se nalazi u strogoj urbanoj zoni sa ograničenim prostornim mogućnostima, sa ovolikim saobraćajem. Saobraćaj iz pravca grada prema Iliđi i obratno dodatno je ubrzan pothodnikom. Njegovom izgradnjom povećana je i sigurnost svih učesnika u saobraćaju, posebno pješaka. Petlja uvezuje i tri magistralna puta. Radi se o magistralnom putu M17 koji od Mostara ide preko stupske petlje, preko Rajlovca, dalje prema Zenici. Zatim isto je veza magistralnog puta M18 koji preko Vogošće i Koblje glave kroz grad dolazi upravo na stupsku petlju i odvaja se lijevo prema Trnovu i Foči. I samim ti još jedna trasa magistralnog puta M5. A kada bude završena gradnja lota 2 Sarajevske zaobilaznice, koju realizira Direkcija za ceste Federacije Bosne i Hercegovine, dobit ćemo brzu vezu iz grada preko petlje s autoputem u Butilama, odnosno koridorom 5C. Gledate Dnevnik. Ostanite s nama, u drugom dijelu donosi. Uskoro završetak obnove klinike za urgentnu medicinu Univerzitetskog kliničkog centra. Univerzitet u Sarajevu u Evropskoj organizaciji za javno pravo. Bosna i Hercegovina postala članica Evropske filmske promocije. Korisnici socijalne zaštite od danas mogu podići svoje naknade sa tekućih računa kod banaka. Ministarstvo za rad, socijalnu politiku, raseljena lica i izbjeglice kantona Sarajevo je za ovu namjenu izdvojilo nešto više od 1.036.000 maraka. U toku je rekonstrukcija klinike urgentne medicine. Izvode se radovi u obje ambulante, hiruškoj i internističkoj. Rekonstrukcija ne remeti redovne aktivnosti na klinici, a pregledi pacijenata vrše se ustaljenim protokolima. Radovi bi, navode iz Univerzitetskog kliničkog centra, trebali biti završeni početkom juna. Cilj je poboljšati usluge ove klinike. U skladu sa evropskim, odnosno svjetskim standardima, tako da i sve ovdje na kliničkom centru što se radi, zaista radi se u svrhu poboljšanja kvalitete usluge našim pacijentima. A evo, Sarajevo će ubrzo biti i gost jednoj velikoj ličnosti, papi, tako da ćemo da se ovaj projekat također radi i u susret tom događaju. Uposlenici pozivaju pacijente na razumijevanje jer je trenutno otežan njihov rad. Pomoć, navode, mogu potražiti kada je to moguće u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć, te kod porodičnih ljekara. Mada klinika urgentne medicine i u toku radova, znači naši ljekari, medicinsko osoblje nije vratilo i neće vratiti niti jednog pacijenta bez adekvatnog pregleda, odnosno zdravstvene usluge. Nakon rekonstrukcije internističke i hiruške ambulante, pacijenti će imati bolje uslove za liječenje. U Bosni i Hercegovini broj oboljelih od upalnih bolesti crijeva se povećava. Prema posljednjim podacima registrirano ih je više od 1600. Zabrinjava činjenica da je među njima sve više djece i mladih. Neophodno je poboljšanje tretmana liječenja ovog oboljenja.
83-godišnja Višnja Miler najstarija je članica udruženja oboljelih od upalnih bolesti crijeva. Kaže nam, problemi su počeli još tokom studija, a zvanično bolest je dijagnosticirana prije 38 godina. Bolest se javljala u intervalima. Kad god bi došlo, izbacilo bi nešto iz jelovnika. Sad sam na jednoj teškoj dijeti, riža, Humana 9, ona dječja hrana. Pijem blagu kamilicu umjesto vode. To mi pomaže tako da nemam glavobolje te. U Federaciji Bosne i Hercegovine trenutno je 15 oboljelih od upalnih bolesti crijeva koji čekaju na takozvanu biološku terapiju. To je neprihvatljivo, kažu doktori, jer kada ti pacijenti dođu na red, tada je već kasno. Zna se čak desiti da nam pacijenti i umru, egzitiraju tokom čekanja terapije. Onda dok dočekaju terapiju, njihovo se stanje zna često jako pogoršati. Tako da veliki je problem to što nažalost nismo u mogućnosti da u onom momentu kad je pacijentu najpotrebnija terapija da je ordiniramo. Razlog čekanja na terapije je manjak sredstava u budžetu. Upravo zbog toga cilj ovogodišnje manifestacije Međunarodnog dana ove bolesti jeste povećanje sredstava za liječenje. Apeliram, znači Fond solidarnosti, da se povećaju ta sredstva, da na tim komisijama nema čekanja, jer to su pretežno mladi ljudi kojima je biološka terapija neophodna, to je zadnji vid liječenja, kada više nemaju nikakav drugi izbor. Znači, jednostavno, nemojmo da im mi potpisujemo smrtnu presudu, trebamo im dati nadu za život. Centar u Ilijašu namijenjen oboljelim, koji se gradi još od 2008. godine, uskoro će biti otvoren. Tu će pacijenti iz cijele zemlje dolaziti na edukaciju. Rektor Univerziteta u Sarajevu i predsjednik Evropske organizacije za javno pravo potpisali su sporazum o saradnji. Cilj je edukacija i obuka javnih službenika, ali i studenata. Ovim će, rečeno je, najveću dobit imati Pravni fakultet. Evropska organizacija za javno pravo osnovana je prije 8 godina u Atini. Više od 60 univerziteta i fondacija su njene članice. Do sada su organizirali konferencije, javne kampanje i bili partneri u više projekata. I Bosna i Hercegovina je pristupila ovoj organizaciji. Mi smo radili predano godinama ovdje u Bosni i Hercegovini kako bismo pokazali koji su to najbolje praksi i primijenili ih na oblasti pravosuđa, lokalne vladavine, posebno u Brčkom distriktu, ali naravno u čitavoj zemlji Bosni i Hercegovini i u Sarajevu. Na univerzitetu u Sarajevu smatraju da će sporazum koristiti i studentima, ali i ovoj instituciji. Prije dvije sedmice u ovim prostorima održan je okrugli sto Uniadrion mreže posvećen međuuniverzitetskoj saradnji i njenim potencijalima za razvoj regije. Prema našem sudu, ovaj sporazum se savršeno uklapa i u taj okvir. Naravno, u ime Univerziteta u Sarajevu, ključni doprinos u njegovoj realizaciji očekuje se od Pravnog fakulteta. Osim univerzitetske saradnje, Evropska organizacija za javno pravo pomaže u uspostavu kvalitetnije javne uprave. Organizirali su i niz seminara u usklađivanju domaćih zakona sa onima u Evropskoj uniji. Općina Centar i ove godine iz budžeta je izdvojila sredstva za naučno-istraživačke projekte na visokoškolskim ustanovama u kantonu Sarajevo. Tako je za potrebe veterinarskog fakulteta izdvojeno 10.000 maraka. Općinski načelnik potpisao je zaključak kojim se odobrava prebacivanje novca fakultetu za izradu baze podataka o stanju autohtonih domaćih životinskih vrsta. Općina Iliđa uručila je 47 ugovora udruženjima iz oblasti sporta, kulture i obrazovanja. Za ove namjene iz budžeta je izdvojeno 70.000 maraka. Općina je između ostalog podržala projekt podrške inkluzivnom obrazovanju. Cilj je predstavljanje softvera koji bi omogućili da se nastavni sadržaj prilagode djeci sa poteškoćama u razvoju. Sami softver će biti podijeljeni svim školama na opštini Iliđa, dakle 11 škola, gdje ćemo na jednom okruglom stolu predstaviti, pokazati i način na koji se može, odnosno koji će se upotrebljavati ti softveri. Ugovor je uručen i Sportskom društvu slijepih i slabovidnih kantona Sarajevo. Novac će iskoristiti za provođenje programa pod nazivom Plivanje kao najbolji vid rehabilitacije i resocijalizacije. Tu su uključeni ratni vojni invalidi, civilne žrtve rata i svi oni koji su na bilo koji način oslijepili. Plivanje, znači imamo bolju motoriku, pokretljivost i to daje ogromnu kondiciju za slijepe pri korištenju bijelog štapa.
Općina je podržala i Udruženje za djecu i mladi nominativ, odnosno Međunarodni festival folklora Djeca su ukras svijeta. Narednog mjeseca Sarajevo je domaćin manifestacije, a očekuje se veliki broj učesnika iz više zemalja. Sredstva koja su slobodobrana iskoristit ćemo uglavnom za smještaj učesnika, to nam je prioritet, dakle da obezbijedimo adekvatan smještaj za djecu i lidere koji dolaze iz tih zemalja i naravno da obezbijedimo adekvatnu scenografiju za izvođenje programa. Uručeno je 47 ugovora. Za ovu namjenu općina je izdvojila 70.000 maraka. Ne mislimo da su to nešto značajna sredstva da mogu završiti neke projekte, ali započeti i držati raznorazna udruženja koja se bave aktivnostima koje će ljude izvaditi i dovesti u zajednicu i koje će ljude uputiti da rade zajedno. Na ovaj način, rečeno je, općina postiče rad kvalitetnih udruženja i organizacija iz oblasti kulture, sporta i obrazovanja. Nagrada Fondacije Muradif Ćato za 2014. godinu uručena je Damiru Džanki, ambasadoru Bosne i Hercegovine u Republici Turskoj. Predsjednik Merhameta Hajrudin Šahić kazao je da ova institucija tradicionalno dodjeljuje ovu nagradu za izuzetni angažman na afirmaciji države Bosne i Hercegovine. Zahvaljujući angažovanju ambasadora Damira Džanki izgradili smo školu u Muzaferabadu i zahvaljujući opet angažovanju i pomoći, svestranoj pomoći ambasadora bez kojeg ne bi mogli realizovati sve ovo što smo realizovali, doturili smo pomoć izbjeglicama iz Sirije koji je smješteni u Turskoj u vrijednosti od nekih milion konvertibilnih maraka. Ovo je velika čast i neobična radost da je Merhamet odlučio da mi dodijeli ovu nagradu. Ujedno znači i jednu veliku obavezu za nastavak i saradnje i prijateljstva koje ja imam sa Merhametom. Projekat revitalizacije i vegetativnog uređenja popularne šetnice Aleje ambasadora priveden je kraju. Ukupno 43 stabla lipe su zamijenjena novim jer su bila oštećena ili bolesna. Osim toga, urađeno je njihovo okopavanje i prihranjivanje, te se vrši redovni nadzor i prati stanje sadnica. Na skupštini članica Evropske filmske promocije Udruženje filmskih radnika Bosne i Hercegovine postalo je punopravni član ove organizacije. Tako je naša zemlja stekla pravo učešća na važnim i prestižnim programima sa posebnim fokusom na promociju kinematografija i talenata svake zemlje članice. Izvještaj sa vanredne sjednice Skupštine Evropskog olimpijskog komiteta održanog u Turskoj, a povodom prezentacije EOFA 2017, prenijeli su na današnjoj preskonferenciji članovi olimpijskog komiteta naše zemlje. Prezentaciju u Turskoj vršio direktor EOFA Samir Avdić. Prema jednoj određenoj strukturi dao sam informacije koje su vezane za trenutnu političku situaciju, odnosno formiranje vlasti, financijske potpore stanja sa borilištima, sa smještajem, generalno strukturom organizacionog komiteta i koracima koje bismo trebali preuzeti u narednom periodu. Nešto više od 2 godine ostale su do olimpijade mladih u Sarajevu i Istočnom Sarajevu. Situacija nije najbolja, pa se zbog izostanka financijske potpore organizacija EOFA dovela u pitanje. Složena politička situacija u zemlji, manjak vremena i financijski manjak su kritični aspekti zimskog EOFA Sarajevo i Istočno Sarajevo 2017. godine. Do sada postoji samo deklarativna podrška. Dakle, izostali su svi oni finansijski inputi od svih nivoa vlasti koji su se obavezali kroz potpise od države entiteta preko kantona Sarajevo i gradova da u potpunosti isprate organizaciju i pripremu ove značajne manifestacije za Bosnu i Hercegovinu. Samo dobijanje organizacije Olimpijade za mlade 2017. velika je stvar za Bosnu i Hercegovinu i Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine. Ipak došli smo u situaciju da strepimo, hoće li se ista održati u Sarajevu, Istočnom Sarajevu, zbog izuzetno teške financijske situacije. Agencija za antidoping kontrolu Bosne i Hercegovine domaćin je prvog međunarodnog sastanka istočno-evropskih agencija. U okviru susreta organizovana je dvodnevna edukacija
u kojoj će učestvovati i najveći eksperti iz ove oblasti. Dva dana su radna i edukativna, treći dan je sastanak Upravnog odbora regionalne antidoping organizacije za Istočnu Evropu i držim da ćemo nakon ovoga u agenciji biti još jedinstveniji i jači u borbi protiv dopinga u sportu. Svaki sudionik važnih takmičenja prolazi kroz doping kontrolu bez obzira na to je li ili nije član nacionalnog tima, prvak ili olimpijac. Zbog toga je vrlo važno da se zaštiti integritet sportskih takmičenja i integritet mladih sportaša koji dolaze iz ove jake sportske nacije. Edukaciji će prisustvovati predstavnici iz Albanije, Armenije, Azerbejdžana, Gruzije, Makedonije, Moldavije, Crne Gore te Bosne i Hercegovine kao domaćina. Sastanak će se održati pod visokim pokroviteljstvom predsjedništva Bosne i Hercegovine. Kantonalno javno komunalno preduzeće GRAS obavještava građane da će sutra zbog ceremonije dočeka predsjednika Republike Turske doći do privremene izmjene u odvijanju saobraćaja od 10:30 do 12 sati. Tramvajski saobraćaj u ovom terminu odvijaće se preko okretnice Skenderija. Od 12 do 19 sati minibuske linije koje polaze sa terminala Latinska Čuprija za Jerčedole i Komatin polazit će od trolejbuske okretnice Trga Austrije. Bila je ovo i posljednja informacija u ovom izdanju Dnevnika. Vama, poštovani gledaoci, hvala za pažnju i doviđenja.